odrednice jednog naroda. Mi govorimo bosanskim jezikom, uvijek smo govorili bosanskim jezikom, kao što smo se uvijek zvali Bošnjacima, bez obzira što su neki režimi pokušavali da nam oduzmu i jedno i drugo. Poznato je historiji, poznato je nauci, poznato je svemu da je upravo matrica svih južnoslavenskih jezika, dakle ona matrica koju su još Vuk i Ljudevit Gaj uzeli za osnovu srpsko-hrvatskog jezika, upravo hercegovačko narječje bosanskog jezika. Dakle, bosanski jezik kao jezik naroda Bošnjaka. Naravno da taj jezik prije bio jezik svi oni koji živjeli u Bosni do 890 godine, do dolaska Austro-Ugarske, jer su i Franjevci, čak Ivan Frano Jukić piše bosanskim jezikom i izdaje svoj časopis Prijatelj na bosanskom jeziku, ali kad se počela uplitati politika 1890. godine, Benjamin Kalaj dolazi sa idejom bosanske nacije, bosanskog jezika. Počesto to prihvaća, međutim kasni utjecaj sa istoka i zapada kod Srbije, kod tog pravoslavnog stanovništva u Bosni pokušavaju osporiti tu bosansku naciju i stvaraju srpsku naciju. Kod katoličkog stanovništva u Bosni naravno da dolaze ti utjecaj iz Hrvatske koji se malo prije toga oslobodili u nacionalnom smislu od jakog utjecaja, prije svega onog faktora u Austro-Ugarskoj koji su činili Mađari, jer su Mađari pokušali svo vrijeme da oduzmu njihov identitet, tako da taj bosanski jezik ostaje samo jezik Bošnjaka. U definiciji bosanskog jezika, u povelji bosanskog jezika se kaže da je bosanski jezik jezik Bošnjaka i svi oni koji ga osjećaju kao svoj. Ja sam imao prilike sa nekim ljudima koji su Srbi govoriti zašto samo Bošnjaci govore bosanski jezik. Naravno da ne govore, svi oni koji osjećaju bosanski jezik svojim mogu govoriti, ali niko nema pravo oduzeti Bošnjacima njihov jezik. Mi ovdje u Sandžaku, dakle naučno je dokazano da je sandžački govori su 5. dijalekt bosanskog jezika. Sada postoji neke druge teze koje se dokazuju, koje imaju temeljenje od dvije varijante bosanskog jezika. O zapadno-istočnoj varijanti bosanskog jezika, bosanski jezik, dakle, predstavlja istočnu varijantu, to je ta sandžačka varijanta sa ekavsko-ijakavskim utjecajem koja donekle u pravu, donekle i nije, dakle, još uvijek se dokazuje. Ali jezik Bošnjaka u Sandžaku jeste bosanski, uvijek je bio i nikada nije imao drugi naziv. Naravno da je režim pokušavao da nam uskrati to pravo, pokušavajući, ako već mora da bude vezano što za Bošnjake, nek bude bošnjački. Bošnjački jezik kao naučna kategorija ne postoji. Jedini standardni izričaj jeste bosanski jezik. To potvrđuju i u vremenu osmanskog perioda Bošnjaci u Sandžaku pišu bosanski jezik. To nam potvrđuju, na primjer, u Risali od Efendije Šušević stoji da ja Risalu napiše na bosanski, ili od Gaševiću Mevludu zamoliše me Nikšićki prviši Mevlud na bosanski ti nama napiš. Dakle, uvijek je jezik bio bosanski. Šta se dešavalo? Hoću da kažem sad zbog čega je još bitan bosanski jezik. Vidite, kada je pravljena Velika Srbija, prije ovih ratova, kako su određene granice? Poštovano ono Vukovo pravilo, Srbi su svugdje gdje se govori srpski jezik. Zašto je 70. godina otprilike Institut za jezik iz Beograda, institut u saradnji sa drugim institutima iz bivše Jugoslavije, sprovodi veliki dijalektološki upitnik. Praveći po cijeloj bivšoj Jugoslaviji upitnik o tome gdje se govori koji jezik. Tačno onamo gdje su pokušani da se falsificiraju, gdje je nametnut kroz razne utjecaje srpski jezik, tu su bile granice Velike Srbije. Dakle, jezik je jako bitan i za državu, odnosno kao odrednica postojanja jednog naroda na jednom teritoriju. Zato je jako bitno Bošnjacima ovdje da bosanski bude njihov jezik, koji što jeste. Niko im nema osporavati to pravo. Naravno, nakaradno sve ono što je odrađeno kroz obrazovanje, vidite, na primjer, i samoj Bosni imate dijelova koji su ekavsko i ekavski, Tešansko-Maglajski kraj. Zbog čega? Zato što su tu od Drugog svjetskog rata do 80 godina bili učitelji Srbi. Pa su nametnuli, na primjer, u Tešnju i Maglaju, da te neke generacije koje su oni odgojili govore ekavskim jezikom, jer su zabranjivali u školama da se govori uopće ekavski jezik, to nije bilo i tako je nastala ta ekavsko-ekavska varijanta bosanskog jezika u tim izoglosama koje su tamo postojavali. To je naravno pokušavano kroz, imamo milion, samo ću... Položili su. Ne, molim vas, vi dozvolite, ja vas nisam ništa pitao. Moram se, ono što se radi kroz sistem obrazovanja u Srbiji, i naravno da je ovo dio te velike srbizacije Bošnjaka, jer se na jezik udara kao osnovnu odrednicu jednog identiteta. Pored jezika tu su još nacionalnost,
religija i kultura. Dakle, vi u srbijanskom obrazovanju, evo imate u osnovnoj školi, na primjer, nemate nijednog bošnjačkog, nemate ništa što se tiče bosanskog jezika. Iako je taj bosanski jezik... A koji bi vi jezik učili, recimo? Bosanski jezik, bošnjačku istoriju, bošnjačku književnost. Koji je to bosanski jezik? Interesuje me koji je to jezik ovaj što mi sad pričamo. Sad ću vam ja reći koji jezik. To je onaj jezik kad je Vuk Karadžić napisao prvi srpski rječnik, prepisao ga iz bosanskog. A ja sad pitam ovako. Ima jedno, ja sam to raspravljao recimo u Beogradu, ja sam bio gore poslanik od 1997. do NATO intervencije, tada se raspuštila skupština, bili su novi izbori. Ako bi vam uzeli jedan dio bosanski i orijentalni naziv, ili turski, vi ne bi mogli da govorite. Hoćete li primjerom da vam dokažem? Kako smo govorili prije turske imperije? Molim vas, ajmo o aktualnom političkom momentu. Kako su Srbi govorili prije turske okupacije? Povelja Kulina Bana, 189. Kojim jezikom je napisano? Ćiriličnim pismom. Ali, molim vas. Pa to su argumenti, to su činjenice. Koje je ćiriličko pismo? Pa povelja Kulina Bana, najstariji pisani spomenik na ovim prostorima. Je pisan na ćiriličnim pismom. Bosančica je i moje pismo, ali je u upotrebi latinica. Tu ne vidim sad vezu. Ja znam da pišem. Nemojte, molim vas, šta je bilo? Pitanje je šta će... Nećemo ništa da uradimo. Ajde budemo konstruktivni. Evo vi ste pravno uporište našli. Ako se ne varam, kako ste rekli, Zemaljsko antifašističko vijeće... Narodnog oslobođenja Sandžaka. Narodnog oslobođenja Sandžaka. Vidite, ono je...